Samostalni sindikat Tigar Tires sa velikim uspehom funkcioniše od samog osnivanja. Jovan Mijalković, predsjednik sindikata, kaže da su u toku pripreme za obeležavanje dana firme koje će ove godine obeležiti 16 godina rada i postojanja. Od 1. januara 2010. godine je Mišelin u potpunosti preuzeo Tigar Tires. Do tada je bili su tri vlasnika, znači Mišelin, kako se čita, a Svjetska banka i Tigar AD, oni su osnivači i znači do 2010. godine Mišelin je otkupio udeo i Svjetske banke i udeo Tigra AD, tako da smo mi od 1. januara 2010. u potpunosti u Mišelinovoj porodici. Ono što mogu da kažem i stalno ističem, mi smo išli uzlaznom putanjom, znači pre svega mogu da istaknem, da kažem, to je sadašnja pozicija Tigar Tiresa je proizvod zalaganja svih i pre svega radnika koji znaju da naprave dobru gumu, menadžmenta koji povlači dobre poteze i sindikata koji zna da u svakom trenutku vidi ono što je dobro za fabriku. U samostalnom sindikatu Tigar Tiresa u januara iduće godine biće održan izbori za novo rukovodstvo ove sindikalne organizacije. Od 1. oktobra proglašeni su izbori na svim nivoima, znači naši petogodišnji mandati su na isticaju i ističu, znači prolaze i izbori se završavaju u mesecu maju organizovanjem kongresa u Beogradu. Na tom kongresu biće izabran predsednik Saveza samostalnih sindikata Srbije. Trenutno na tom mestu je gospodin Ljubislav Orbović. Znači ovde i kod nas u Pirotu biće organizovani izbori u sindikalnim organizacijama, u januaru će biti u veću, u opštinsko veće, odnosno to je veće Saveza sindikata za opštine Pirot, Bela Palanka, Babušnica, Dimitrovgrad, odnosno mi smo sad grad Pirot. Ja se pripremate? Pa da, svakako, znači kad izbori za predsjednika mesne zajednice, pa onda to traje ta neka predizborna groznica. Znači, bit će više kandidata, pa izbori će biti, znači, kod nas u Tiresu u januaru. 50 radnika ove kompanije nedavno je boravilo u Barceloni na petodnevnoj ekskurziji. Prošle godine je bio Rim, sada je bila Barcelona. A na tom putovanju isto dosta toga se sazna. Barcelona je lep grad. Saznali smo od našeg turističkog vodiča Tanje, koja živi u Barceloni još od 1993. godine, da je, na primjer, prosek zarade u Španiji 1400 evra. Ali Španci nisu zadovoljni time i onda odlaze u Nemačku, odlaze u Škotsku, odlaze u Englesku, naročito radnici iz medicinske struke. To je slučaj i sa nama ovde u Srbiji. A da kažem i to, onako na prvi pogled, vidi se da je život u Španiji ipak bolji od nas. Mijalković kaže da se redovno organizuje i banjska rehabilitacija za radnike i članove njihovih porodica i da je ove godine aktualna Lukovska banja. Tamo će ovog puta na rekreativni vikend boraviti 600 radnika ove kompanije.